Ukrajinske oružane snage izgubile su 4290 vojnika u borbama sa ruskom grupom Jug tokom protekle nedelje, saopštilo je u petak Ministarstvo odbrane Rusije. Oružane snage Ukrajine izgubile su do 4290 vojnika, tenk Leopard nemačke proizvodnje, 19 oklopnih borbenih vozila, uključujući 4 oklopna transportera M113 američke proizvodnje, 53 vozila, 47 topova terenske artiljerije, kao i 2 bacača MLRS, navodi se u saopštenju ministarstva. Borbena grupa Centar je odbila 31 kontranapad, a Ukrajina je izgubila do 2530 vojnika, dok je u borbama sa istočnom grupom Kijev izgubio do 970 vojnika, borbena grupa snaga Zapad je odbila 12 kontranapada i Kijev je izgubio do 3330 vojnika, dok je u borbama sa severnom grupom Kijev izgubio do 1980 vojnika. Pored toga, borbena grupa Vostok preuzela je potpunu kontrolu nad naseljem Zagornoje u regionu Zaporožje. Saopštilo je ministarstvo, ruske oružane snage izvele su 14 grupnih udara koristeći visokoprecizno kopneno i vazdušno oružje na skladišta ukrajinskih objekata, aerodrome, električne podstanice, poligone za obuku bespilotnih čamaca. Oružane snage Rusije su od 15 do 21 juna ove godine izvele 14 grupnih udara visokopreciznim vazdušnim i zemaljskim naoružanjem, kao i bespilotnim letelicama. Pri čemu su pogodile skladišta vojno-tehničke imovine, infrastrukturu, vojnih aerodroma, električnih podstanica koje su obezbeđivale rad preduzeca vojno-industrijskog kompleksa Ukrajine i mesta pripreme za upotrebu bespilotnih čamaca, saopštilo je ministarstvo.